Dobrodošli u temu jutra u kojoj govorimo o 45 godina Univerziteta u Tuzli. Tim povodom u goste smo pozvali rektoricu Univerziteta Nermino Hadžigrahić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala vam što ste se odazvali pozivu. Rani jutarnji sati, ali i jedna lijepa priča. 45 godina nije, dakle, malo. Da, Univerzitet u Tuzli ove godine slavi svoj 45. rođendan i to je zaista jedan respektabilan broj koji stoji iza nama, iza nas i koji nas evo obavezuje da nastavimo i dalje. Mnogo je aktivnosti, dakle, vezanih za ovaj značajan jubilej, ali evo ja ću izdvojiti 45 godina Ekonomskog fakulteta, to smo naravno ispratili, ali vi ste mnogo ranije krenuli sa obilježavanjem. Obilježavanje 45. rođendana Univerziteta u Tuzli započelo je već ranije i Svečana akademija koja je planirana za 16. decembar predstavlja zapravo završetak tih dana Univerziteta u Tuzli. Započeli smo obilježavanjem Dana državnosti Bosne i Hercegovine, održavanjem okruglog stola na Filozofskom fakultetu. Spomenuli ste i godišnicu Ekonomskog fakulteta. Također, Ekonomski fakultet je imao jednu vrlo uspješnu konferenciju ICI-21, koja je također dio obilježavanja godišnjice univerziteta. Fakultet za tjelesni odgoj i sport je održao vrlo uspješan simpozijum na temu sportske dijagnostike. Planirane su i neke sportske aktivnosti, jedna pozorišna predstava, promocija doktora nauka, diplomanata, magistranata univerziteta i kao kruna svega Svečana akademija 16. decembra. Rektorica je kao da je jučer bilo kada smo govorili o 40 godina Univerziteta u Tuzli. Naravno da u tih 40 godina dosta toga se dogodilo, pogotovo kada govorimo o tom razvojnom dijelu. Možemo li se prisjetiti ovih 5 godina unazad bare pa da kažemo koliko se uspjelo u tom razvoju i šta se sve promijenilo na Univerzitetu u Tuzli? Da, ovaj period između 40. i 45. godišnjice Univerziteta donio je jedan novi zamah u razvoju Univerziteta, ali nas je isto tako stavio i pred neke nove izazove sa kojima se do sada Univerzitet nije sreo. Tu prije svega mislim na izazov koji se našao pred svima nama, a to je pandemija uzrokovana COVID-19 koja je obilježila prethodne 2 godine i nažalost nastavlja i dalje da bude dio naše svakodnevnice. To je zahtijevalo zaista jednu potpuno novu koncepciju i nastavnog procesa i prilagođavanja tim novim uslovima u kojima smo se našli, ali evo smatram da smo se sa time uspješno izborili. I pored te borbe sa situacijom uzrokovanom pandemijom COVID-19, Univerzitet je intenzivno radio prije svega na pripremi za akreditaciju. Akreditacija Univerziteta u Tuzli je uspješno provedena, evo, uprkos svim poteškoćama, tako da smo dobili vrlo visoke ocjene od strane Komisije za akreditaciju i taj proces akreditacije je završen početkom ove godine. Da, kada govorimo generalno o studijenskim programima, koliko smo tu napredovali, kada govorimo o parcijalno, dakle, o fakultetima univerziteta? Svakako, dio strategije, a ono što smatram značajno spomenuti u proteklom periodu je da je univerzitet donio i strategiju razvoja univerziteta za period 2021-2027. godina. Svakako, značajan dio je posvećen i modernizaciji studijskih programa. Prije svega, inoviranje u postojeći studijskih programa koje treba prilagođavati potrebama tržišta rada, davati potrebne vještine i kompetencije našim studentima kako bi se uspješno borili sa izazovima koji se pred njima nalaze. Također, svakako radimo i radili smo i na uvođenju novih studijskih programa. Ono što nam je želja u budućnosti, evo, neki fakulteti su već i započeli pripreme, a to je uvođenje studijskih programa na engleskom jeziku, koji će nas svakako činiti konkurentnim. I ono što također smatramo bitnim jeste uvođenje zajedničkih studijskih programa između pojedinih fakulteta i čim više sa drugim univerzitetima. Također, programi cjeloživotnog učenja su nešto na čemu smo već počeli da radimo i što mislimo da također predstavlja jedan od naših
treba predstavljati jedan od naših strateških ciljeva u budućnosti. Kako bi napravila jedan kratak uvod u naredni razgovor koji je dio ove naše teme, moram vas lično pitati kako je biti na čelu univerziteta, već duži vremenski period ste rektorica. Velika je to odgovornost, pa evo ukratko da nam kažete prije nego uključimo narednog gosta i sagovornika. Pa, pre svega je velika čast, naravno i velika odgovornost, ali ako imate oko sebe dobar tim kao što ga ja imam u užem rektorskom timu, među svojim saradnicima, na fakultetima, u samom rektoratu, nije tako teško. Zašto sam vas to pitala? Evo, kazala sam da povežemo narodno uključenje. Sa nama je profesor emeritus Sadik Latifagić, rektor Univerziteta u Tuzli u periodu 1989-2000. godina. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program i hvala vam što ste u ovim ranim jutarnjim satima s nama. Hvala lijepo, dobro jutro, želim i ja vama i posebno želim dobro jutro profesorici Hadži Grajić, rektorici Univerziteta u Tuzli, kojoj ujedno želim čestitati ovih 45 godina zaista jedne značajne institucije kao što je Univerzitet u Tuzli. E, teško je u kratkim crtama objediniti period, taj period kada ste vi bili na čelu Univerziteta u Tuzli. Iz prostog razloga što je to period prije rata, tokom rata i taj postratni period. Dakle, kažete nam, ukoliko je moguće sažeti sve to, kako je tada bilo biti na čelu Univerziteta u sva tri pomenuta perioda? Jedna mala ispravka, ja sam rektor od 1988. a ne 89. jer sam izabran 1988. nakon što je profesor Pašić otišao u mirovinu. Dakle, ja sam bio rektor u jednom drugom sistemu Jugoslavije gdje je postojalo 19 univerziteta i gdje je praktično vrijeme u kome je došlo do razvoja visokog školstva na prostorima bivše Jugoslavije, a posebno Bosne i Hercegovine. Mi smo u Bosni i Hercegovini istovremeno, da tako kažem, u jednoj godini osnovali 4 univerziteta. Ja sam sudionik nastajanja visokog školstva u Bosni i Hercegovini izvan Sarajeva. Znate, zbog toga moram da se na neki način osvrnem na one koje daleko vide, koji su obrazovanje ili u obrazovanju vidjeli prosperitet i napredak jedne, moram reći, u ono doba za ostale zemlje. Hvala Bogu da je taj period, evo, iza nas, da smo u tom periodu postigli zavidne rezultate. Studenti kao mladi ljudi, kao najprogresivniji dio društva, u svakoj sredini čine zasebnu cjelinu i zasebne zahtjeve. Zbog toga je univerzitet specifična institucija. Poredi doba kad sam ja bio rektor i poredi sad doba, mislim da je zaista skoro pa nemoguće. Znate, ja sam bio u vrijeme jednog reda, uređenog sistema. Ovo sad nije uređen sistem. Ja se divim rektorici Hadži Grahić koja izlazi na kraj sa problema sa kojima se susreće. Znate, ja sam živio u doba ili živio sam život univerziteta autonomiju. Autonomija univerziteta u koju se nije niko petljao, posebno ne vlast, koja je bila zadužena samo za finansiranje. Sve drugo je bilo na univerzitetu i njegove organizaciji. Na zajednici Univerziteta Jugoslavije gdje je dogovarana strategija razvoja općenito, strategija dogovora između, da kažem, srodnih fakulteta i tako dalje. Donošenje zakona u ono doba je trajalo po godinu dana. Sad vidim da se zakon u 3 dana promijeni 2 puta, zakon o visokom školstvu. Dakle, to su velike razlike. Znači, univerzitet je institucija od posebnog društvenog interesa. Samo razvoj nauke omogućava razvoj privrede, a razvoj privrede omogućava razvoj boljeg života. Na tom putu univerzitet
je nezamjenjiv. Velika je odgovornost, kao što ste i sami kazali, gospodine Latifagić, i na rektorima i na obrazovnom sistemu generalno, ali evo kažete, i sami ste u stvari kazali u to vrijeme kako je bilo biti na čelu jednog univerziteta i kako je to generalno sve funkcionisalo u jednoj uređenoj državi. Ali i dalje ostaje ono da je vrijednost države, da se vrijednost mjeri po obrazovanju. Je li tako? Naravno. Naravno, mislim da prioritetna oblast u kojoj država želi napredak je obrazovanje. Ali uz obrazovanje i nauka, to su dva nerazdvojna elementa. Univerzitet je institucija koja objedinjava istovremeno obrazovanje i nauku. Jer ne unositi novo u naučno-nastavne programe, ne unositi rezultate, dostignuti rezultate u nauci, je u stvari tapkanje u mjestu. Zbog toga je univerzitet mobilan, ja bih rekao, svih 24 sata u dan i svih 365 dana u godini. Univerzitet je institucija koja živi 24 sata, svi njeni zaposlenici, znate, učestvuju, ja bih rekao, u onolikom obimu koliko mu dozvoljava društvo. U ovom času, ja moram da se sjetim, ja sam živio u doba kad na jednoj katedri je bilo po 10 asistenata. Dakle, mladih ljudi koji se spremaju da razvijaju nauku, da učestvuju u tom razvoju nauke i u primjeni te nauke. Danas čujem da imamo katedri koje nemaju ni jednog asistenta. Znate, to je nemoguće. Nemoguće je držati univerzitet na jednoj visini, na jednom nivou, a da nemate podmladak koji će zamijeniti. Znate, po mojoj ocjeni, redoviti profesor ne treba da učestvuje u nastavi izve povremeno, ali treba da učestvuje u odgoju novih naučno-nastavnih kadrova, razvoju nauke, predlaganju programa razvoja itd. Dakle, to su razlike koje su nastale u ovom periodu od rata pa na ovamo. Ja nisam kritizer, ali jesam kritičar određenog stanja. A kritika je u stvari, ja bih rekao, samo upozorenje, krenimo ka bolje. Čini mi se da današnji sistem upravljanja univerzitetom ne dozvoljava rektoru slobodu, ne dozvoljava senatu, ne dozvoljava, ja bih rekao, i pojedinačnim institucijama da razvijaju se u onom obimu za koje društvo je odgovorno da stvori uvjete da se razvijaju. A ta odgovornost na onima koji danas sebe smatraju moćnim i udjeluju na univerzitetu ili djeluju pored univerziteta, nije isto. Naravno da nije i šta biste evo... Neće se profesorca Hađegrajić ljutiti. Naravno da neće. Profesorca, evo, slobodno možete... Neće. Ja zato kažem, njoj je teško. Da. Evo i profesorca, rektorica Hađegrajić također može da se obrati. Slobodno, evo, možete prokomentarisati ovo što je kazao gospodin Latifagić. Ja najprije želim pozdraviti našeg uvaženog profesora Latifagića. Zahvaliti mu se na svemu što je učinio za ovaj univerzitet. Hvala lijepa. U teškim vremenima ste bili rektor i puno ste učinili za naš univerzitet. Hvala vam još jednom na tome. I evo, hvala i na vašoj podršci i savjetima koje dajete, a trudit ćemo se da idemo ka boljim. Čuli ste? Još jednom. Jesam, čuo sam, u tome što vi nastojite, morate imati pomoć ovih koji imaju pare, znate. Ne možete vi razvijati nauku dobrom voljom, ako nemate uvjete za razvoj nauke. Mora neko da, ja da vam kažem, tranše koje su dolazile iz Sarajeva, bilo je jedno izvršno vijeće, koje kad nisu zadovoljavale, mi smo imali rektorsku konferenciju na kojoj smo izričito izašli sa zahtjevima. Znate, univerzitet mora djelovati u svom punom kapacitetu. Mi smo jedini univerzitet, evo i danas dan,
koji je integrisani univerzitet, a nije asocijacija visokoškolskih institucija, i stvorili smo uvjete da jedna katedra fizike bude za čitav univerzitet, da jedna katedra za kemiju bude jedan na univerzitetu, za matematiku, prirodne nauke i tako dalje. Pokušali smo stvoriti uvjete razvoja i podizanja nivoa naučno-nastavnog procesa. To današnja rektorica nije u mogućnosti, bez obzira koliko željela i koliko je nastojala. Šta na kraju reći? Evo, iz ove perspektive i vremena u kojem živimo, velika odgovornost, kao što sam i kazala, svih koji se bave obrazovanjem. Jedna kratka poruka od vas, veliko iskustvo i niko ne može bolje uputiti, ali dali ste već nekoliko savjeta i korisnih, dakle, kao što je i sama rektorica kazala. Ali evo, kratko, na kraju da nam kažete ono što je nama najbitnije, a i rektorica će se složiti, da mi imamo kadar koji izađe sa univerziteta, odnosno fakulteta univerziteta u Tuzli, koji je jako priznat. I to je ono što smo uspjeli zadržati i što je vrlo bitno. Moram priznat da je tako, jer ja imam dosta primjera gdje su naši studenti tamo gdje imaju uvjete zaista postigli izvanredne rezultate. Dakle, mi nismo mi univerzitet iz jedne provincije. Mi smo univerzitet koji prati svjetsku nauku. Ja se nadam da će sadašnji premijer, obzirom da potječe iz visokog obrazovanja, potječe iz univerziteta, da će dati svoj doprinos i nastojati da našem univerzitetu stvori uvjete da taj univerzitet postaje lider ne na regije, nego i šire. Jer to naši mladi ljudi zaslužuju. Naši mladi ljudi su sposobni da zaista prihvate i primijene najnovije naučne metode. A primjena naučnih metoda prenesena u praksu omogućava bolji život. E to je moja ovako preporuka i nada da će premijer na neki način iskustvo sa univerziteta prenijeti na čitav univerzitet. Ja ću se vama zahvaliti za uključenje, ali ću završnu riječ dati rektorici da evo, ona uputi jedan poziv vama. A vama mnogo hvala što ste ustupili svoje vrijeme i bili dio teme jutra. Evo, prepuštam rektorici da završi ovaj naš razgovor. Uvaženi profesor, 16. Hvala vam na pozivu. 16. decembra je Svečana akademija povodom 45 godina univerziteta. Nadam se i pozivam vas da nam se pridružite. Dobit ćete i zvaničnu pozivnicu ako već niste, ali evo, želim ovim putem da vas pozovem i nadam se da ćete i svojim prisustvom uveličati naš rođendan. Jer vi ste dio našeg univerziteta i dalje. Hvala na pozivu. Dobio sam pozivnicu. Ne znam koliko je pozvani ljudi, obzirom na ovu pandemiju, obzirom da sam ja bliže 90-im nego 80-im godinama, pa spadam u onu grupu rizičnih. Dragi profesore, vodili smo računa o tome. Biće organizovano u sve epidemiološke mjere. Nemojte se brinuti, vi dođite. Čuvat ćemo vas. Hvala vam na pozivu. Hvala vam lijepa za razgovor. Svako dobro vam želimo. Zaista je zadovoljstvo bilo razgovarati sa gospodinom Latifagićem. Evo, kao što ste i sami kazali, rektorice, zaista korisne savjeti, sugestije i tako dalje. No, to je neko drugo vrijeme, bilo mnogo i lakše bilo raditi i sam je, gospodin Latifagić kazao, ali evo i danas je nekako velika borba i nekako se uspijeva u određenim segmentima ići ka tom napretku i možda ne onoliko koliko biste vi kao rektorica željeli i kakvu viziju imate, ali ide to nekako, je li tako? Da, zaista u ovom trenutku se treba sjetiti, evo, pored profesora Latifagića i svih dosadašnjih rektora, dekana, svih nastavnika, studenata koji su evo, obilježili ovih 45 godina univerziteta. Svako od njih utkao dio svog rada, svoga truda i doprinio da univerzitet bude tu gdje jeste. Profesor Latifagić je spomenuo i podršku osnivača i podršku vlade. Mislim da evo, krenuli smo jednim boljim putem. Premijer Tuzlanskog kantona, inače i naš profesor ekonomskog fakulteta,
naš ministar obrazovanja i nauke, takođe profesor našeg univerziteta, prepoznajući značaj univerziteta u opštoj društvenoj zajednici, su zaista i već preduzeli korake koji predstavljaju onako vjetar u leđa univerzitetu. Trenutno smo, evo, i zaposlili smo jedan broj asistenata, o čemu je s pravom govorio profesor Latifagić. Malo smo pojačali taj mladi kadar. Da, to je ono što, gdje smo bili u zaostatku, ali i zaostatak se, evo, sada pomalo kreće se na bolje. Znači, zaposlili smo jedan broj asistenata, evo, na današnjoj sjednici senata ćemo primiti još jedan broj mladih ljudi, što je zaista potrebno. U narednoj godini ćemo krenuti i dalje. Također, urađene su određene izmjene zakona o visokom obrazovanju, koje su također u korist univerziteta. Planiraju se izmjene standarda i normativa, opet u koordinaciji sa univerzitetom, i vjerujem da će ovo naredni period donijeti još veći boljitak za univerzitet. Spomenuli ste, dakle, kada govorimo o studijskim programima, da se prati i tržište rada, naravno. Međutim, žalosno je što to svakodnevno se, dakle, govori generalno na nivou Bosne i Hercegovine, da, evo, studenti diplomu koju steknu na bilo kojem univerzitetu vide kao kartu za odlazak. Ne baš svi, ali u velikom broju. To je ono što u narednom periodu zaista treba popraviti. Stoga smo planirali, kako bismo poboljšali šanse našim studentima da se zaposle na području Bosne i Hercegovine i da ostanu u našoj zemlji, a da ne vide diplomu kao kartu za budućnost, planirali smo i formiranje jednog koordinacionog tijela u kojem bi pored predstavnika univerziteta bili i predstavnici privrede. Da vidimo šta je to što našim privrednicima nedostaje, koji profil studenata, koje kompetencije i vještine smatraju nedovoljnim, i da radimo na tome i da zaista zadržimo ove mlade ljude. Žalosno je da u velikom broju odlaze sa univerziteta. Tako je. A steknu zaista veliko znanje. I slažem se sa profesorom Latifagićem, i kada je u pitanju naučno-istraživački rad, mi se ne bavimo samo obrazovanjem. Naša misija je naučno-istraživački rad, i to je segment u koji trebamo uložiti puno napora, i radimo na tome. Uspješno smo realizovali neke projekte. Moram spomenuti da je juče profesor Tehnološkog fakulteta, profesor Elvis Ahmetović, dobio i nagradu za nauku od strane Federacije Bosne i Hercegovine, što je zaista onako veliki uspjeh našeg profesora, ali i univerziteta u cjelini. Rektorice, Svečana akademija 16. decembra, iskrene čestitke za 45. rođendan univerziteta i vama i svim uposlenicima, i kao što ste sami kazali, bivšim rektorima i profesorima koji su, evo, uložili mnogo napora da naš univerzitet opstane, ali ne samo da opstane, nego da bude prepoznat kako u Bosni i Hercegovini, tako i izvan nje. Zahvaljujem vam se još jednom. Hvala što ste bili gošća Teme jutra. Hvala.